Dobro večer, poštovani gledalci. Počinje treći dnevnik. Ja sam Vedran Prodić, najvažnije vijesti. Migrantski centri Bira i Miral moraju biti zatvoreni, izričiti mještani Bihaća i Cazina. Bakir Izetbegović potvrdio, učestali pregovori o AMP-u u predsjedništvu. Američki kongres usvojio rezoluciju, pokreće se procedura za opoziv Trumpa. U Njujorku sjednica Savjeta bezbjednosti o radu UNMIK-a na Kosovu. Građani Bihaća i Cazina koji su najviše pogođeni migrantskom krizom ne odustaju od zahtjeva da prihvatni centri Bira i Miral budu zatvoreni. Ponovili su to i danas na sjednici operativne grupe za upravljanje migrantskom krizom koja je održana na području Unsko-sanskog kantona. Građani Bihaća pružaju podršku operativnoj grupi za upravljanje migrantskom krizom na području Unsko-sanskog kantona. Traže zatvaranje Bire, Mirala i Vučjaka te iznalaženje nove lokacije van naseljenih područja za smještaj migranata. Mještani kažu da im je sigurnost odavno narušena te da se nakon 2 godine više ne mogu nositi sa ovom situacijom. U zadnjih 7 do 10 dana, nemojte mi držati za riječ, u Jablonskoj ulici na glavnoj cesti zbodena su dva migranta. Tom ulicom, odnosno na tratoaru tačnije, na tom ulicom i tim tratoarom prolaze naša djeca, to se dogodilo u sred bijela dana. Nas ne zanima da li će to biti vlasništvo države, kantona, općine ili bilo koga. Nas zanima da to bude neki prostor van grada, da se mi možemo slobodno kretati u našem gradu, a naravno da se tim ljudima obezbijede humani uvjet koji su po svim konvencijama i propisani. Građani nude jednostavno rješenje. Teret migrantske krize treba biti ravnomjerno raspoređen u cijeloj državi, a ne da se migranti usmjeravaju u samo jedan dio države. Smatram da je to tako jednostavno uraditi i jedino moguće jedno ispravno. Napraviti tranzitske centre izvan grada sa obezbeđenjem svih onih potrebnih uslova koji oni moraju imati i isto tako uz kućni red, odnosno kretanje migrantima. Svoje pismene zahtjeve predstavnici mjesnih zajednica Bihaća i Cazina će uputiti višim nivoima vlasti u čijoj je nadležnosti rješavanje migrantske krize. Ukoliko se država ogluši u njihove zahtjeve, građani će, kažu, sami tražiti načine za rješavanje ove situacije. Hladni dani su stigli, a stanje je nepromijenjeno. Dok se čeka da država iznađe novu lokaciju za Vučjak, migrantima je obezbjeđena svakodnevna zdravstvena zaštita te podijeljene deke i vreće za spavanje. Meni je posebno drago da je ova sedmica obilježila jednu veliku aktivnost Ministarstva zdravlja zajedno sa Domom zdravlja Bihać, sa MSF-om i Ljekarima bez granica koji su evo od ponedjeljka krenuli sa svakodnevnim ordiniranjem u ambulanti u mjesnoj zajednici Zavalje. Vrata u Biri i Miralu se zatvaraju 15. novembra. Ukoliko se do tada ne iznađe konkretno rješenje za situaciju u kojoj se nalaze Bihać i Velika Kladuša, više od 2000 migranata će se naći na ulici. To u ovom trenutku, očito je, nikog osim građana Unsko-sanskog kantona ne zanima. Nepoznata je budućnost prihvatnog migrantskog centra u bivšoj kasarni Ušiva Kuhadžićima nakon što je Skupština kantona Sarajevo usvojila inicijativu o zabrani smještaja ilegalnih migranata u napuštenim kasarnama. U ovom centru više nema mjesta za izbjeglice iako svakodnevno pristižu. Zabrane Skupštine nisu rješenje nego dodatni problem, pojašnjava načelnik opštine Hadžići u kojoj se nalazi i prihvatni centar Ušivak koji je popunjen do posljednjeg mjesta. Oni se ništa ne pitaju. Jer raspolaganje državnom imovinom ne može biti kantonalni nivo, jer da oni su mogli su zabraniti da se oni smješte i u kasarnu Ušivak, jer i ovo je kanton Sarajevo. Jer ovo što oni rade je donošenje odluka koje su neprovodive, koje samo izazivaju veći haos u migrantskoj krizi. Poslanici Narodne skupštine Republike Srpske usvojili su konsolidovani izvještaj o izvršenju entitetskog budžeta za prvih 6 mjeseci ove godine, prema kojem ukupni konsolidovani prihodi i primici iznose 1.933.000.000 maraka. Prihvaćeni su nacrti zakona o liječenju neplodnosti i postupcima biomedicinski potpomognute oplodnje, izmjenama i dopunama zakona o dječjoj zaštiti i nacrt izmjena i dopuna zakona o dobrovoljnim penzionim fondovima i penzionim planovima. Odredbama nacrta izmjena zakona o dječjoj zaštiti predviđa se smanjenje troškova porodiljskog odsustva za sve poslodavce.
Republički centar za istraživanje rata, ratnih zločina i traženje nestalih lica završio je projekat popisa srpskih žrtava u ratu od 1991. do 1995. godine. Navodi se u izvještaju o analizi, planu aktivnosti o pitanju traženja nestalih, istraživanju i procesuiranju ratnih zločina, koji je također razmatran na sjednici Narodne skupštine Republike Srpske. Navedeno je da je u bazu podataka do sada uneseno skoro 35.000 stradalih. Moramo da gledamo na objektivan način. Koju federaciji popisao srpske žrtve? Jeste popisao nevladna organizacija Mirsara Tokače, ali znatno manji broj i sa znatno manje podataka nego što smo to mi uradili. Ali okej, okay, ja prihvatam. Međutim, mi nismo imali saradnju sa institucijama u federaciji. Dakle, nama nisu dostavljali podatke koji su nama neophodni. Nemamo uporedne pokazatelje. Treba da se vidi i po nacionalnoj pripadnosti žrtve i pripadnost vojnici, civili, žene, djeca, sve to daje onda neku posebnu sliku i mogu se izvući neki bolji zaključci. Glavni odbor Stranke demokratske akcije pozvao je na današnjoj sjednici SNSD da pristupi formiranju parlamentarnih komisija i odustane od blokade rada Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine. Također upućen je poziv HDZ-u BiH da predloži predstavnike u parlamentarnim komisijama Doma naroda parlamenta BiH kao i kandidate za poziciju predsjednika Federacije Bosne i Hercegovine. U oči sjednice predsjednik SDA Bakir Izetbegović rekao je da imenovanje novog saziva savjeta ministara ne treba stavljati u vezu sa radom zakonodavnog tijela, te izrazio nadu da će omekšati stav HDZ-a, s kojim naredne sedmice ulaze u novu rundu stranačkih pregovora. Institucionalni, otkrio Izetbegović, već traju. U ovome času se bitne stvari mogu riješiti u predsjedništvu i tamo traju ti pregovori. Dakle, to je pomalo javna tajna. S pomoć međunarodne zajednice da savjetnici, tri člana predsjedništva, tragaju za kompromisnim rješenjom AMPS, radnje sa NATO-om. Pa ja mislim da će se tu naći neko rješenje, da nakon toga će se naš sastanak predsjednika stranaka svesti u stvar na distribuciju pozicija. Predstavnički dom Američkog kongresa izglasao je rezoluciju kojom će biti formalizowana istraga o opozivu predsjednika Donalda Trumpa. Glasanje je završeno rezultatom 232 prema 196. Rezolucijom se definiše proces provođenja istrage o mogućem krivičnom dijelu koje je Trump počinio u razgovoru sa ukrajinskim predsjednikom Volodimirom Zelenskim. U njoj se navode pravila održavanja javnih pretresa i upućivanja obavezujućih poziva za svjedočenje. Republikanci negoduju i kažu da je prijedlog zakona sovjetskog stila, kojem nedostaje transparentnosti u postupku. Ne znam zašto se republikanci plaše istine. Svaki član treba podržati da se dopusti američkom narodu da čuje činjenice za sebe. To je zapravo ono o čemu se radi u ovom glasovanju. To je istina i ono što je pitanje u svemu tome nije ništa manje od naše demokracije. Takozvana Islamska država potvrdila je smrt lidera Abu Bakra al-Bagdadija i imenovala njegovog nasljednika Abu Ibrahima al-Hashemi al-Kurašija, prenosi novinska agencija AMAK. Podsjetimo, pripadnici američkih specijalnih snaga pratili su Bagdadija na sjeveroistoku Sirije i napali njegov kompleks. Pobjegao je u tunel gdje je aktivirao pojas sa eksplozivom, od čije detonacije poginuo i on i njegovih dvoje djece. Najmanje 74 osobe, među kojima i brojni hodočasnici, su poginuli u centralnoj pakistanskoj provinciji Pendžab u požaru koji je izbio u putničkom vozu zbog eksplozije plinske boce, javili su zvaničnici posljednji bilans ove nesreće. Požar je izazvala eksplozija plinske boce u trenutku kada je jedan putnik pripremao doručak, a vlak je bio u pokretu. Neki ljudi su poginuli ili su ozlijeđeni skakanjem iz zapaljenog vlaka. Nakon zadnjeg zaustavljanja, samo 5 do 6 km, lanac je izvučen i ja sam zaustavio vlak. Moj pomoćnik se spustio i vidio da su se neki vagoni zapalili. Isključili smo zapaljene vagone iz kompozicije i osigurali preostale vagone. Nakon jutarnje molitve spavao sam i odjednom sam čuo kako neki putnici viču o požaru u vlaku, nakon čega smo počeli skakati iz njega. Izgubio sam većinu svojih kolega. Većina žrtava su hodočasnici sa juga zemlje, koji su išli na velikogodišnje vjersko okupljanje u Rajvindu, kod istočnog grada Lahora. Ovdje imamo 52 ozlijeđenih. Do sada smo primili 71 mrtvo tijelo, od kojih 15 identificirano, a ostali se ne mogu prepoznati. Neki su ozlijeđeni od opeklina, a neki od iskakanja iz vlaka.
Pakistanski ministar željeznica Šejk Rašid Ahmed kazao je kako uviđa grešku što nisu zabranili hodočasnicima da ponesu plinske boce i rešoje i dodao kako se po tradiciji osobama koje idu na vjersko okupljanje u Rajvind to ne zabranjuje, ali da od sada više neće biti tako. Premijer Imran Khan kazao je kako je veoma rastužan zbog te užasne tragedije i objavio kako će odmah biti otvorena istraga koja će što žurnije biti završena. U Njujorku je u toku sjednica Savjeta bezbjednosti Ujedinjenih nacija o Kosovu na kojoj se raspravlja o izvještaju generalnog sekretara UN-a Antonija Gutereša. U izvještaju se između ostalog navodi da je duga pauza u dijalogu Beograda i Prištine zaustavila napredak u normalizaciji odnosa. Osim zastoja u dijalogu pominje se i povratak stanovništva, hapšenje pripadnika UNMIK-a ruskog porijekla te zaštita kulturne baštine. Šef UNMIK-a Zahir Tanin je na početku sjednice predstavio izvještaj i optužio kosovske vlasti za prebijanje i nezakonito hapšenje dvojice službenika misije UN-a na Kosovu od kosovske policije. Stavove Srbije na sjednici Savjeta bezbjednosti zastupa ministar spoljnih poslova Srbije Ivica Dačić, a sjednici prisustvuje i Vljura Čitaku, ambasadorka Kosova u Sjedinjenim Američkim Državama. O uticaju Brexita na proces pridruživanja zemalja Zapadnog Balkana Evropskoj uniji razgovarano je na međunarodnoj konferenciji Biti ili ne biti Brexit, Evropska unija i Zapadni Balkan u Beogradu. Nepodijeljeno je mišljenje da je Brexit smanjio interesovanje Evropske unije za Zapadni Balkan s jedne strane i da je s druge u regionu sve veće nepovjerenje u mogućnost pridruživanja briselskoj zajednici. Evropska unija je zaista došla do trenutka kada stare zemlje članice, osnivačice Evropske unije, zaista razmišljaju da možda čak ovaj Brexit je mentalna higijena. Možda je dobro. Evropska unija nije katolički brak. Možete se razvesti. Gledaju šta se dešava i vide jednu organizaciju koja ima duboku egzistencijalnu krizu i probleme i postavljaju naravno logična pitanja da li u takvu organizaciju zapravo ima smisla ulaziti. Kao dobar primjer, evo, premijeri Srbije, Albanije i Makedonije su donijeli odluku o formiranju mini carinske unije po ugledu na Evropsku uniju. Ukoliko bismo i mi bili dio toga i još neke zemlje, bili bismo u znatno povoljnijem pregovaračkom položaju u odnosu na Evropsku uniju. Uglavnom treba odustati od ovog bezuslovnog predavanja Evropskoj uniji po svaku cijenu, a da oni svaki put mijenjaju uslove. Gledate Treći dnevnik, a do kraja emisije pogledajte i ove priče. Bosna i Hercegovina bi uskoro mogla da oporezuje i digitalnu ekonomiju. Novi problemi u rudniku mrkog uglja Zenica. U istočnom Sarajevu otvoren međunarodni festival gitare. Bosna i Hercegovina bi uskoro mogla da oporezuje i digitalnu ekonomiju. Riječ je o uslugama koje dolaze iz stranih zemalja u BiH, a ne plaćaju porez. Zaključak je dvodnevne poreske konferencije. Takva platforma je, na primjer, Netflix. Osim toga, potpisivanjem konvencije o izbjegavanju dvostrukog oporezivanja, koja je jučer potpisana, za Bosnu i Hercegovinu bi trebalo da budu otklonjeni propusti u međunarodnim poreskim pravilima, zbog kojih su nastajali značajni gubici u globalnim prihodima od poreza na dobit. Znači da se odredbe koriguju tako da se smanje zloupotreba sporazuma o izbjegavanju dvostrukog oporezivanja. To je nešto što je prepoznato zaista već dug period i ogroman broj zemalja u okviru inkluzivnog okvira za BEPS je radio na mjerama kako da se to uradi na multilateralnom nivou. Mi smo neprekidno smanjivali oporezivanje troškova rada, dakle oporezivanje zarada zaposlenih, ali tako da smanjimo troškove poslodavcima. A poslodavci su tu. Problem nije što da su tu poslodavci, naš problem je da su ljudi. Radnici rudnika mrkog uglja Zenica, koji su ovom preduzeću uputili zahtjev za zaštitu prava iz radnog odnosa zbog neuplaćivanja doprinosa, najavljuju i mogućnost tužbi ako poslodavac u roku od 30 dana ne otkloni eventualne nepravilnosti. U upravi i sindikatu rudnika Zenica smatraju da bi presuda vjerovatno značila i kraj za ovo preduzeće. Ističu da većina podnosilaca zahtjeva više nisu zaposlenici rudnika. Tako da bi oni mogli ugroziti u ovom kraćem vremenskom periodu
dakle ovaj poslovanje rudnika. Međutim, ipak malo dugoročnije bi mogli i ove tužbe ugroziti. Sindikat gdje je donio i tražio, zamolio odnosno ljude da povuku tužbe jer to će nas odvesti u stečaj, ne znam, u zatvaranje rudnika. Jer to je problem svima, ne doći ti vrijeme, neće dobiti plaće, neće dobiti toplog obroka. Oboljeli od bubrežnih bolesti prekinuli su proteste da bi sačuvali ionako narušeno zdravstveno stanje. Vlada Federacije Bosne i Hercegovine, iako su pacijenti to zahtijevali, nije održala hitnu tematsku sjednicu. Razmotrili su samo ovaj problem na redovnoj sjednici i podržali razvoj transplantacione medicine. Federalna vlada je obvezala kliničke centre u federaciji da provođenje transplantacijske medicine bude prioritet u njihovu radu, a Zavod zdravstvenog osiguranja i reosiguranja da prati izvršenje ugovora zaključenih sa zdravstvenim ustanovama koje obavljaju transplantacijsku medicinu, naročito u dijelu plaćanja bolničkih koordinatora. Nadamo da će ti zaključci se primijeniti u praksi i da će zaista klinički centri vladi svaka dva mjeseca, da tako kažem, polagati račune u stvari Ministarstvu zdravstva da se vidi šta se uradilo po pitanju transplantacije. Institut za urbanizam, građevinarstvo i ekologiju Republike Srpske nalazi se pred gašenjem, a odgovornost nosi rukovodstvo ove ustanove, ističu u sindikalnoj organizaciji instituta. Za sindikalce glavni krivac urušavanja instituta je direktor Stevan Jovanović, protiv kojeg su podnijeli krivičnu prijavu nadležnim institucijama. Na drugoj strani, direktor Jovanović tvrdi da nisu tačne optužbe sindikata, da je on odgovoran za loše financijske rezultate, te da je stečaj neizbježan. Direktor Stevan Jovanović često nije zaključivao ugovore sa institucijama koje se finansiraju iz budžeta Republike Srpske, ani sa drugim pravnim i fizičkim licima. Iz ovog razloga izvršene usluge se nisu naplaćivale ili su sa značajnim zakašnjenjem ili samo djelomično, tako da je nepoznato ko, kada i na koji način je naplaćivao usluge koje institut pružao. Činjenica da je institut trenutno u teškoj materijalnoj situaciji, činjenica je da su se osvojili kadrovi i nepoznanica je kako će ići dalje. Pregovara se i u nagovještaju da je moguć stečaj, odnosno stečajna reorganizacija instituta. Vlada Republike Srpske izdvojila je 2 milijuna maraka za interventni otkup junetine u Republici Srpskoj sa zagarantovanom cijenom od 3,90 maraka po kilogramu. Odluka je usvojena jer je izostao dogovor sa Turskom o izvozu junadi u ovu zemlju, nakon čega je udvostručen broj grla koje je nemoguće plasirati na domaćem tržištu. Imamo i najave da bi mogao da krene ta izvoz za Tursku, ako se to desi odlično. Ako se ne desi, mi procjenjujemo da bi u ovom dvomjesečnom periodu mogli polako da smanjujemo taj pritisak i na taj način da pomognemo našim poljoprivrednim proizvođačima. Svjetski dan štednje obilježava se svakog 31. oktobra povodom obilježavanja prvog međunarodnog kongresa štediša koji je održan na današnji dan 1924. godine u Milanu. A povodom Svjetskog dana štednje Centralna banka Bosne i Hercegovine objavila je podatke da su na kraju septembra 2019. godine ukupni depoziti stanovništva kod komercijalnih banaka u Bosni i Hercegovini iznosili 12,89 milijardi maraka, što je najveći zabilježeni nivo. Štedite li vi novac? Joj, kako da vam kažem, pa iskreno moram štediti. Pa kako tako, nekako se navuče, uglavnom ne patimo se, super mi je. Ni feninga nikad nisam uspio štediti. Štedim što imam, čuvam, ako imam markicu čuvam je, baš kad pritužim da potrošim. Povodom obilježavanja praznika svih svetih i dušnog dana, vjerenici su širom Bosne i Hercegovine odali počast i upalili svijeće za duše pokojnika. Delegacije Oružanih snaga Bosne i Hercegovine, Ministarstva odbrane te Hrvatskog narodnog sabora položili su vijence u kasarni Stanislav Baja Kraljević na groblju Masline te ispred spomenika poginulim borcima kod Hrvatskog doma Herceg Stjepan Kosača u Mostaru. Poslije polaganja cvijeća služena je misa zadušnica u Mostarskoj katedrali Marije Majke Crkve. Ono što je meni bitno je da uz ove dane unutar katoličkog naroda se na jedan poseban način obilježava diljem svijeta, budemo u mislima sa onima koji su nas zadužili, koji su ostavili svoje tragove preko nas na ovome svijetu i da taj ponos zajedno s njima podijelimo.
Sarajevo je uvršteno na UNESCO-vu listu kreativnih gradova. Kako se navodi u saopštenju, mreža okuplja gradove koji razvoj temelje na kreativnosti, muzici, umjetnosti, zanatima, dizajnu, filmu, književnosti, digitalnoj umjetnosti, gastronomiji. Sarajevo je prepoznato u oblasti filma, a čemu značajan doprinos sigurno daje i Sarajevo Film Festival. U Kulturnom centru Istočno Novo Sarajevo otvoren je četvrti međunarodni festival gitare, Guitar United Fest. Festival se održava pod sloganom Svijet gitare, a okupio je domaće i strane umjetnike, predavače, kao i veliki broj polaznika majstorskih radionica te takmičara u 6 kategorija. Istočno Sarajevo i ove godine je domaćine svim ljubiteljima kvalitetne muzike, a posebno gitare, sa željom da spaja muzičke svjetove, narode, kulture i jezike, mlade i stari. Festival je otvorio nastup američkog dua Nuclear Okra. Prijatelji smo s Vojislavom Ivanovićem već neko vrijeme i pozvali smo ga da nastupa u Sjedinjenim Državama, tako da je ovo na neki način uzvratni koncert. Upoznati smo sa činjenicom da je ovaj festival posljednjih godina veoma uspješan i sretni smo što sada i učestvujemo. Važan segment festivala je njegov takmičarski dio koji ove godine okuplja više od 40 takmičara iz regije, ali i Europe, od najmlađih pa sve do 6. kategorije u kojoj ne postoji starosna granica. Već sam četvrti put takmičar na ovom festivalu i jako sam zadovoljan s organizacijom, bio svake godine. Verujem da će biti tako i ove, bit će sjajni koncerti i nadam se da će svi uživati. Posebno iznenađenje je jubilarni koncert Vojislava Ivanovića u subotu 2. novembra u Domu armije Bosne i Hercegovine. Povodom 40 godina umjetničkog rada i 60 godina života, koncert pod nazivom Veče sa prijateljima okupit će 10 solista iz 5 zemalja. Možda najljepša stvar na tom koncertu je i, kako bi rekao, debitantski nastup Sarajevskog kamernog orkestra mladih. Orkestra sastavljenog od studenata Muzičke akademije u Sarajevu i Istočnom Sarajevu i njihovih profesora. Festival će zvanično biti zatvoren u nedjelju 3. novembra u 17 sati u Kulturnom centru Istočno Novo Sarajevo, kada će biti održan gala koncert na kojem će se publici predstaviti 6 pobjednika takmičenja. Narodna biblioteka Ivo Andrić u Višegradu bogatija je za 120 naslova koji su nabavljeni na 64. Međunarodnom sajmu knjiga u Beogradu i za oko 125 knjiga koje je Narodna biblioteka Srbije donirala Višegradskoj biblioteci. Međunarodni sajam knjiga prilika je da se kupe novi naslovi, ali i da bibliotekari posjete sajam i druže se sa piscima. Književni fond Narodne biblioteke stalno se obnavlja i trenutno broji 40.000 naslova. Bibliotekari Narodne biblioteke Ivo Andrić ove godine posjetili su Beogradski sajam knjiga. Nabavili smo najsavremeniju literaturu iz različitih oblasti, znači neki od savremenih pisaca domaćih, to su Vladimir Kecmanović, Vanja Bulić, Vlada Arsić, Jelena Bačić-Alimpić, Ljiljana Habijanović i neke najaktuelnije naslove koje su napisali strani pisci kao što su Gio Musso, Bakman, Ladlam, Hanke i ostali. Znači, mi smo se trudili da nabavimo literaturu koja će biti atraktivna za naše čitaoce. To je uglavnom znači beletristika, ali smo nabavili jedan dio i stručne literature. Na godišnjem nivou ova biblioteka broji oko 1000 članova. Cilj biblioteke je da kroz različite oblike rada i djelovanja zadovolji potrebe pojedinaca i grupa u pogledu obrazovanja, informisanja i razonode. Redovno dolazi biblioteku, čitam knjige, to mi je ipak bolje nego internet, nego bilo šta drugo. Ono što biblioteku Ivo Andrić u Višegradu čini posebno zanimljivom jeste i Andrićevo odjeljenje u okviru ove biblioteke, u kojem se nalaze brojne Andrićeve knjige, kritike o samom Andriću, ali i fotografije o njegovom životu, stvaralaštvu i posjeti Višegradu. Yeah.
Raštikijada, takmičenje u pripremi jela od raštike, tradicionalnog hercegovačkog jela, održana je po sedmi put u etnoselu Marića Gaje, kraj Gruda. To je manifestacija koja je od skromnih početaka u 7 godina prerasla u gastro doživljaj, koji privlači sve veći broj domaćih gostiju, ali i turista. 30 ekipa se takmičilo u 2 kategorije, tradicionalnim i inovativnim jelima od raštike. Pobjedu su odjeli takmičari iz Čitluka i Širokog Brijega, a posebna atrakcija bio je štand na kome su se gosti iz Japana okušali u fuziji azijske i hercegovačke kuhinje. Rašteka je jedna namirnica koja je tu odgojila generacije i generacije Hercegovaca. Je pala mi na pamet da bi mogli napraviti ovu neku festival raštike. I odmah se nekako nagovarali ljude da dođu. Prve godine je bilo 8 ekipa na veliki nagovor. Ono. Ove godine smo, znači, 7. je raštikijada i došli smo do broja od 30 na testelja. A riječ je o suši u raštici, znači netipični suši sa rižom i komadićima avokada i tunom. To je jedna verzija. Bila druga verzija je bila isto tako riža sa suhom šljivom i prepečenom slaninom. I za kraj dnevnika jedna servisna informacija. Saobraćaj kroz tunel Branduk kod Zenice od sutra će se odvijati u oba pravca, najavilo je preduzeće Ceste Federacije Bosne i Hercegovine. Dvosmjerni saobraćaj počinje u 5 sati i trajaće do 21 sat, nakon čega će se saobraćaj odvijati na izmjenično jednom trakom sve do 0 sati i 30 minuta, a potom će uslijediti potpuna obustava do 5 sati. I došli smo još jednom do kraja 3. dnevnika. Podsjećamo vas na najvažnije vijesti. Migrantski centri Bira i Miral moraju biti zatvoreni, izričiti mještani Bihaća i Cazina. Bakir Izetbegović potvrdio učestali pregovori o AMP-u u predsjedništvu. Američki kongres usvojio rezoluciju, pokreće se procedura za opoziv Trumpa. U Njujorku sjednica Savjeta bezbjednosti o Kosovu.